ovom videu objasnit ću vam postupak rastavljanja i sastavljanja pištolja Walther model PPK u kalibru 7,65 mm. Prije nego krenemo rastavljati naoružanje, provjerit ćemo njegovu ispražnjenost. Uzmemo spremnik. Povlačimo za stražni položaj. Nakon toga, da bi skinuli navlaku, potrebno je štitnik okidača povući prema dolje. Najbolje je to napraviti tako što ćemo staviti karticu ili podsjetnicu ovdje. Nakon toga navlaku povlačimo u zadnji položaj te ju podižemo na gore. Nakon toga skidamo oprugu. To je to. Postupak sastavljanja je obrnuti od rastavljanja. Znači, vraćamo oprugu. Vraćamo navlaku, znači opet do kraja i prema dolje. Te izvlačimo. Nakon toga provjera funkcionalnosti. I to je to. Hvala vam na gledanju.